Za zadnjih godina, unazad 3 godine, lokalna samouprava je dosta učinila znači na poboljšanje kako gradskog, tako i prigradskog saobraćaja u smislu određivanja određenih finansijskih sredstava, tako da je preprošle godine taj iznos u budžetu bio 12,5 miliona dinara, prošle godine je to već podignuto na 22 miliona, da bi se već u sledećem postupku, to jest kod sadskog pripreme koncesijnog akta, znači kod novog oblika organizovanja javno prigradskog saobraćaja, već je predviđeno 40 miliona dinara. Međutim, taj postupak je u toku, službe su znači sa komisijom zajedno znači izradile koncesijni akt koji praktično je trenutno kod Ministarstva za javno privatno partnerstvo i se očekuje davanje saglasnosti na jedan takav akt. Nakon toga vršit će se dalje postupak, naša skupština znači treba da usvoji taj koncesijni akt i da se krene u postupak izrade same konkursne dokumentacije, objavljivanja, izbora najpovoljnijeg ponuđača, zatim se pravi nacrt ugovora, jedan takav nacrt ugovora treba praktično i skupština da usvoji i na kraju znači sam prevoznik koji je najpovoljniji i koji znači dobije prevoz praktično se uvodi u posao. E sad, šta je sve to bolje? Ja sam rekao znači da je u finansijskom smislu da su skoro 4 puta povećena ta finansijska sredstva, znači sad koja su predviđena. Međutim, to znači da će i u konkursnoj dokumentaciji biti pooštreni uslovi što se tiče samo prevoza. Znači tu imamo pre svega izbor sada jednog prevoznika, što praktično znači da će moći mnogo bolje da se organizuje prevoz u smislu znači skraćenja same kilometraže, samih linije. Mi smo do sad imali negde 80.000 kilometara na godišnjem nivou, dok će biti sada novim postupkom predviđeno negde oko 69.000 kilometara. Ovim finansijskim povećanjem, s obzirom da je cena goriva povećena, a smanjena ponovo pominjen kilometraža, znači iznos po kilometru će biti oko 114 dinara po kilometru. E sad, kako je se došlo do smanjenja te kilometraže? Pa zato što jedan sad kad bude jedan prevoznik, neće biti preklapanje tih linija, znači neće biti praznog hoda i zbog toga će moći znači da se sama dužina same linije skrate, a da se opet znači boljim autobusima i boljim prevozom građani budu bolje usluženi i to jest usluga će im se pružiti mnogo bolje.